Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić primio je akreditivno pismo novoimenovanog ambasadora Holandije u Beogradu Henka van den Dola, novoimenovane ambasadorke Slovačke Dagmare Repčekove i ambasadora Norveške Arnea Sanesa Bjernstada. Nikolić je primajući akreditive istakao da Srbija visoko ceni aktivnu podršku i razumevanje Holandije za napore koje naša zemlja čini na putu evropskih integracija, prenosi Tanjug. U naše najvažnije prioritete spada i sprovođenje svih reformi koje imaju za cilj izgradnju modernog društva zasnovanog na zajedničkim evropskim vrednostima, ali i pronalaženje pravednog i kompromisnog rešenja za pitanja Kosova i Metohije koje bi obezbedilo normalan život svih tamnošnjih građana i ojačalo stabilnost i bezbednost celog regiona i Evrope, rekao je Nikolić, istakao da je Srbija u tome posebno važna i dragocena podrška Holandije. Evropska komisija dala je konačnu pozitivnu ocenu akcionog plana za poglavlje 24 koje se tiče pravde, slobode i bezbednosti, a pregovaračka grupa za to poglavlje kojom koordinira Ministarstvo unutrašnjih poslova preduzeće sve neophodne korake kako bi ono u što skorije vreme bilo otvoreno, saopšteno je iz ministarstva. Kako je saopštilo Ministarstvo unutrašnjih poslova, Evropska komisija dala je konačnu pozitivnu ocenu istakavši da je akcioni plan urađen u skladu sa zahtevnim merilima i standardima Evropske unije, prenosi Tanjug. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je kako je zadovoljan ovakvim stavom Evropske komisije i naglasio da je ovo veliki korak ka punopravnom članstvu Srbije u Evropsku uniju. Evropski put Srbije unapređen je ovom pozitivnom ocenom poglavlja 24. Cilj Srbije je usklađivanje sa normama Evropske unije i njihova uspešna implementacija, a sve zarad boljeg života i veće bezbednosti naših građana, naglasio je ministar policije. Ministarstvo unutrašnjih poslova će nastaviti rad na ovom poglavlju u skladu sa procedurama vlade Srbije, dodaje se u saopštenju. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker u Evropskom parlamentu u Strasburu predstavlja novi plan za raspoređivanje izbeglica sa ratom zahvaćenih područja Bliskog istoka i Afrike širom Evropske unije. Dosta priče, vreme je za akciju, rekao je Juncker i istakao da zemlje Zapadnog Balkana ne smeju izgubiti status sigurnih zemalja ako žele u Evropsku uniju. Veći deo parlamentaraca podržao Junckerov plan, ali bilo je i kritike euroskeptika i desničara. Evropa nije dobro mesto, nedostaje dovoljno Evrope u Evropskoj uniji i nedostaje jedinstva u Evropskoj uniji. To mora da se promeni, rekao je Jean-Claude Juncker tokom obraćanja u Evropskom parlamentu. Kako je rekao, Evropljani treba da se sete da je Evropa kontinent na kojem je gotovo svako u nekom trenutku bio izbeglica. Mi Evropljani treba da znamo i nikada ne zaboravimo zašto je pravo na azil jedno od fundamentalnih, jedno od najvažnijih prava. To ne smemo da zaboravimo, poručio je Juncker poslanicima Evropskog parlamenta. U centrima Ministarstva odbrane u Staroj Pazovi i Inđiji, u bivšim vojnim odsecima, mladići rođeni 1997. godine treba da se uvedu u vojnu evidenciju u kalendarskoj godini u kojoj navršavaju 18 godina. Ovu obavezu, za čije neizvršenje su predviđene i kaznene odredbe, treba da izvrše i mladići starijih godišta koji to do sada nisu uradili, a potrebno je da na uvid ponesu ličnu kartu, uverenje o državljanstvu ili izvod iz matične knjige rođenih, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova podpukovnik Jovica Petković, načelnik Centra Ministarstva odbrane za opštinu Stara Pazova. Regruti koji žive u inostranstvu uvode se u vojnu evidenciju u diplomatsko-konzularnim predstavništvima. Ovog vikenda, tačnije 11., 12. i 13. septembra, tokom celog dana organizuje se proslava tradicije Belegiša kroz 35 vekova. Za petak je najavljeno otvaranje izložbe Mali životinja i program u Domu kulture. Zatim će u subotu biti organizovano takmičenje žena Srema u narodnom stvaralaštvu, kuvanje kotlića i predstavljanje kuda Mitanče. U nedelju je centralni program kada će biti prisutni gosti iz lokalne samouprave. Organizovano je i polaganje venaca na spomenike u centru, kulturno-zabavni program i lovačko veče sa gostima.
U Vojki je sinoć zatvorena 25. likovna kolonija Kosmik Art Ljubiša Marić, na kojoj je nastalo 63 ulja, a koja su izložena u Domu kulture. Priznanje, najbolja paleta ove godine po oceni 25. učesnika ovog saziva pripalo Draganu Petroviću, Debišu iz Rume. Ovu manifestaciju, koja je počela u petak, zatvorio je Bojan Kovrlija, načelnik opštinske uprave opštine Stara Pazova, a za muzički deo programa postarali su se najbolji učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. Prvi teniser sveta Novak Đoković plasirao se u polufinale otvorenog prvenstva Sjedinjenih Američkih Država, pošto je danas sa 3-1 savladao Feliciana Lopesa iz Španije. Meč je trajao 2 sata i 41 minut. Đoković će u borbi za finale US Opena igrati protiv aktualnog šampiona Marina Čilića iz Hrvatske, koji je sa 3-2 u setovima eliminisao Jo-Wilfreda Tsongu iz Francuske. Vreme će sutra biti pretežno oblačno sa kišom, povremeno uz umerene i obilne količine padavina. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan istočni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura 14, najviša dnevna 16 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i doviđenja.